Okvir slike ograničava vizualni svijet kadra i strukturiše ga posredstvom kompozicije. Jean Mitry je rekao, okvir slike gledalac može doživjeti kao ram ili kao prozor. Bitno je ono što je u kadru i ono što je van njega. Na okvir slike može da utiče pokret kamere, pokret glumca i zvuk.